Predstavljam vam ugaonu garnituru Brisel, modernog dizajna. Brisel ugaona garnitura može da ima mehanizam za razvlačenje i kutiju za odlaganje posteljine. Vi birate dimenzije, štof i boju. Ono što je bitno da znate jeste da je u pitanju modularna garnitura, što znači da imate mogućnost da sklapate i kombinujete elemente. Naprimer, možete da iskombinujete samo dvosed i lenjevac ili samo dvosed i trosed. Osim što će ulepšati vaš enterijer i dati mu notu elegancije, ova ugaona garnitura je veoma udobna, sa podesivim naslonom koji će upotpuniti vaš odmor i uživanje. Posetite nas i testirajte udobnost ugaone garniture Brisel.